Ukrajinci sravnjeli Donjeck, Rusi brutalno uzvratili. 4 osobe su noćas poginule u ukrajinskom granatiranju centra Donjecka, saopštile su proruske vlasti u tom istočnom regionu Ukrajine. U jakom granatiranju centra Donjecka koje su izvele ukrajinske snage također je povređeno 13 ljudi, napisao je na Telegramu predsjednik samoproglašene Donjecke Narodne Republike Denis Pušilin. Najmanje jedna osoba je poginula, a 9 je povređeno u napadu ruskih dronova na ukrajinsku južnu luku Odesa, naveo je na Telegramu guverner Odeske oblasti Oleh Kiper. On je dodao da su delovi oborenih dronova izazvali nekoliko požara u stambenim zgradama u više delova Odese. Ukrajinska vojska saopštila da je napad ruske bespilotne letelice na Odesu tokom noći bio usmeren na lučku infrastrukturu i da je izbio požar u jednom od lučkih terminala kao rezultat udara. Jasan prioritet neprijatelja ostaje lučka infrastruktura Odese. Veliki broj bespilotnih letelica je usmeren sa mora u priobalno područje, saopštila je Južna vojna komanda Ukrajine na Telegramu. Navodi se da je požar odmah ugašen i da nema povređenih. Zvaničnici zapadne ukrajinske Lavovske oblasti, koja se graniči sa Poljskom, saopštili su da je u ruskom napadu na početku nove godine oštećena zgrada univerziteta u gradu Dubljani i oštećen spomenik iz Drugog svjetskog rata na periferiji grada Lavova. Vazduhoplovstvo Ukrajine navodi da je Rusija tokom noći napala i regione Nikolajeva i Dnjepra.